Vrhovni sud Republike Srpske odbio je prenos vođenja postupka na drugi sud u procesu koji se vodi pred Okružnim sudom u Bijeljini protiv bokserskog trenera Milenka Tomića za obljubu djeteta mlađeg od 15 godina, odnosno 13-godišnje djevojčice čiji je bio trener. Optuženi je danas opozvao punomoć jednom od svojih branilaca. Advokat porodice djevojčice smatra da je to zloupotreba procesnih prava da bi istekla mjera pritvora koja je na snazi do 1. februara. Optuženi Milenko Tomić danas je opozvao punomoć svom braniocu Veselinu Londroviću, koji je napustio sudnicu i nije se obraćao medijima. Advokat Tatjana Savić, koja zastupa porodicu djevojčice, sumnja da će se na sutrašnjem ročištu pojaviti i Tomićev drugi branilac. Savićeva kaže da je Tomić u sudnici rekao da nema kontakt s njim. Tako da bi sud bio dužan da mu postavi branioca po službenoj dužnosti, ako ga on sam ne izabere, i ono što je očekivano da nijedan branilac neće biti u stanju da odmah preuzme predmet u ovoj fazi, tako da će tražiti vrijeme za pripremu odbrane i istaći će taj rok maksimalnog trajanja pritvora. Roditelji sada 15-godišnje djevojčice su ogorčeni i očajni zbog razvlačenja sudskog postupka. Ne vjerujem da će se ovako završiti, da će moći da se završi u ova dva dana na ovakav način kako i opet će oni sutra da izmisle nešto. Opet se neće, ako se pojavi taj njegov drugi advokat, kada će njemu punomoć, pa ćemo opet nastaviti. Tako da mislim da i ovo potvrđuje da je svjestan svoje krivice i svjestan kazne koja ga čeka. Zahvalni su, kažu, za podršku svima, od njihovog advokata, tužilaštva, fundacije Lara, ali i mnogih koji su javno protestovali zbog odugovlačenja suđenja. Pogotovo je to ta vrijednost velika zato što su to sve žene, a te žene, znači kad se skupe nijedan muškarac ne može stati na prag i da se suoči sa njima. Stvarno svaka im čast i puno im hvala. Pravna zastupnica porodice smatra da bi optuženi mogao ostati u pritvoru samo ako presuda bude donesena u naredna dva dana, a sve drugo vodi do njegovog puštanja na slobodu 1. februara. Nastavak sudskog procesa zakazan je za sutra.